Našminkaj se. Hodaš kao curica. Lezbačo. Budi muško. Srami se. Pederu. Da si moje dijete. Treba vas pobiti. Izrodi. Nakaze. Budi to u svoja četiri zida. Vi ste krivi za poplave. Vi ste krivi za koronu. To je bolest. Nisi probala pravog muškarca. Na šta ste ponosni? Obuci haljinicu, izgledaš ko muško. Ne možeš biti i tamo i vamo, odluči se. Pedofili. Ubi lezbaču. Ubi pedera. Nestanite.